Istraživanja sprovedena u okviru Plan Cvita projekta imaju za cilj revitalizaciju poljoprivrednog zemljišta kako bi se moglo koristiti za organsku proizvodnju. Sami znamo koliki su doprinosi organskih proizvoda, jer se radi o proizvodima koji ne sadrže zagađujuća jedinjenja koja nisu dozvoljena u organskoj proizvodnji. Time mi pomažemo u stvari i doprinosimo zdravlju populacije, a očuvanju isto tako biodiverziteta, jer radimo na razvoju zelenih tehnologija, odnosno dva proizvoda na mikrobiološkoj osnovi koje će se koristiti za revitalizaciju zemljišta koje sadrži pesticide. Korist bi trebalo da imaju kako mala poljoprivredna preduzeća, tako i organski proizvođači. A proizvod koji će nastati iz projekta biće plasiran na strano i domaće tržište. Ciljevi su da u stvari zemljište bude čisto, odnosno da u njemu ne bude pesticida ili drugih zagađujućih organskih materija i da naši proizvodi razore ili razlože te neželjena jedinjenja do ekološki prihvatljivih jedinjenja, to je ugljen, dioksid i voda. Osim dobrobiti za zdravlje, projekat bi trebalo da donese i ekonomsku korist. Naš proizvod će omogućiti proizvodnju organskih proizvoda, postaćemo konkurentni Evropskoj uniji i naši proizvodi će moći da se plasiraju na šire tržište Evropske unije. Znači, time u stvari i zemlja, a i svi zainteresovani proizvođači organskih proizvoda dobijaju na vrednosti. Nosilac projekta koji je započeo prošlog septembra je Univerzitet u Novom Sadu, dok su partneri Univerzitet u Segedinu i Univerzitet Edukons iz Sremske Kamenice. U kreiranju proizvoda na bazi mikroorganizama Edukons je imao zadatak da ispita kako biljke reaguju na preparat u uslovima proizvodnje. Sada smo došli do saznanja da treba poraditi malo na samoj metodi, na nekoj tehnologiji primjene tih preparata, da nije svejedno na koji način se oni primenjuju, da bi se u potpunosti ti pozitivni efekti koji mi od njih očekujemo, a to je stimulisan rast, to je povećana otpornost na bolesti, to je također i otpornost na druge faktore stresa, da bi se potpuno u prirodnim uslovima ti manifestovali ti pozitivni efekti. Predviđeno je i formiranje pograničnog centra za pomoć poljoprivrednim proizvođačima koji želi da se orijentišu na organsku proizvodnju u cilju kontrole kvaliteta njihovog zemljišta, a sam projekat Plan Cvita trajaće do kraja aprila sljedeće godine.